Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostiće danas i sutra predsednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdogana, koji bi oko 19 sati trebalo da sleti na Beogradski aerodrom. Prema programu posete sutra u 11 sati biće priređena ceremonija svečanog dočeka, zatim sledi sastanak dvojice predsednika, a u 12 časova biće održana četvrta sednica Visokog saveta za saradnju između Republike Srbije i Republike Turske, predvođena dvojicom lidera. Ceremonija potpisivanja sporazuma biće održana u 13 sati, a kako je najavljeno, Vučić i Erdogan prisustvovaće i srpsko-turskom biznis forumu koji je predviđen za 16 časova. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, opširnije o poseti predsednika Turske. Za vas iz Ljubljane govori direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije, profesor dr. Zijad Bećirović. Gospodine Bećiroviću, dobar dan i vama. Nadam se da se čujemo. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu. Još jedan svetski lider u kratkom vremenskom periodu stiže u Beograd, pa pre nego što pređemo na posetu predsednika Turske, interesuje me kako gledate na to, odnosno šta vam govori ta činjenica? Pa vi ste već u uvodu rekli, znači to je nastavak posjeta najviših svjetskih zvaničnika, znači počelo je od predsjednika Narodne republike Kine, francuskog predsjednika, njemačkog kancelara, evo, predsjednika Erdogana, bio je tu, mislim da je i predsjednik Azerbejdžana, predsjednik Izraela, tako da sva svjetska elita, znači, dolazi u Srbiju i to potvrđuje ono što mi, znači, govorimo već nekoliko godina, da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uspio da repozicionira Srbiju i u regionalnim i u međunarodnim odnosima i rebrendira Srbiju. Znači, Srbija prije 10 godina i sadašnja Srbija, to su dvije potpuno različite zemlje. Ja ovdje sad konkretno govorim o međunarodnim odnosima i prepoznavnosti na međunarodnoj sceni. Kome dolaze svi ti zvaničnici, znači najvišeg ranga, u jednu drugu državu, regiona ili Balkana? Nikome, osim u Beograd i predsjedniku Srbije, što znači pokazuje da je on ipak uspio da se nametne kao faktor međunarodnih odnosa. Mi to često ističemo, prije 10 godina Srbija je bila objekt dešavanja, a ona je sada postala u međuvremenu subjekt dešavanja i to je vrlo važan kada se radi o važnim i regionalnim i svjetskim temama. Imali smo priliku to da vidimo, evo i sada kada je bio samit Jugoistočne Evrope i Ukrajine, znači šta znači predsjednik Srbije i kakva je njegova uloga u svim tim dešavanjima. Da, govorit ćemo nešto kasnije, ukoliko budemo imali vremena, nadam se da hoćemo o tome, ali ajde, evo, kako vi vidite posetu turskog predsjednika Srbiji? Kakve poruke zapravo očekujete tokom posete? Kao prvo, znači, Turska je jedna veoma važna zemlja, znači, i za Srbiju, i za region, ali i u evropskim, znači, i u svjetskim okvirima, s obzirom na njen geografski položaj, s obzirom da je članica NATO-a, s obzirom kakvo susjedstvo ima, i Srbija ima tradicionalno dobre odnose sa Turskom i oni su sada, znači, prema mišljenju, znači, turske strane, ne samo srbijanske strane, nego i turske strane, na istorijskom maksimumu, i tu je sasvim sigurno zasluga dva predsjednika, stvorila se jedno međusobno povjerenje, mogu slobodno reći savezništvo, i potvrda je toga da su od prije 10 godina, znači, turske investicije od milion eura narasle sada skoro na pola milijarde. I da ne govorimo, znači, o robnoj razmjeni koja je također negdje oko 3 milijarde, da imamo negdje oko 400.000 građana Srbije koji godišnje posjete Tursku, negdje oko 200.000 građana Turske koji dolaze u Srbiju, da je potpisano skoro 30 bilateralnih sporazuma u zadnjih 5-6 godina i sutra će biti potpisan, a znači, jedan, tako da je to zaista jedan veliki izvanredan napredak i naravno da se može ta saradnja, znači, i proširiti u svim segmentima. Turska insistira da to bude u namjenskoj industriji, znači da ta odbrambeni sektor više sarađuje, a naravno treba uzeti i važnu ulogu Turske s obzirom da je komandant, znači, EUFOR-a na Kosovu turski general, to je važno zbog zaštite srpske etničke zajednice na Kosovu i svih ovih dešavanja turbulentnih proteklih godina kojima je izložena. Mislim da se tu zaista može kvalitetnim odnosima mnogo toga uraditi, a je postoji jedan drugi moment koji se malo u javnosti o tome govori, skoro nikako. Upravo savezništvo predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana je važno za stabilnost i mir u Bosni i Hercegovini. Ne bi mogao ni zamisliti šta bi se moglo desiti u Bosni i Hercegovini da oni nemaju jedan takav odnos.
zaista velika zasluga, možda i ključna, je njih dvojice što se uspješno znači, održava kakav takav mir i stabilnost u samoj Bosni i Hercegovini, pogotovo u proteklih znači, nekoliko godina nakon znači, i ruske invazije na Ukrajinu, dešavanja u Gazi i uopšte usložavanja bezbjednostne situacije u svijetu. A na osnovu čega zaključujete to, dakle, da su dvojica predsjednika jedan od osnova stabilnosti u regionu, da je njihov zapravo odnos međusobni jedan od tih osnova, posebno kada je situacija u Bosni i Hercegovini? Zato što, na primjer, neko će reći o miru u Bosni i Hercegovini ne odlučuje Erdogan, odlučuju isključivo Amerikanci, jer, kako objašnjavaju, nije Erdogan taj koji može da smiri takozvane jastrebove u Sarajevu. Kako vi to vidite? Ljudi uglavnom prate šta se dešava preko medija. Međutim, ko poznaje šta se dešava u pozadini, zaista stoji možda i više od toga nego što sam rekao. Rekao sam u jednoj blažoj formi, znači sve te njihove zasluge za očuvanje mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, naravno i o drugim važnim pitanjima je njihova uloga vrlo značajna i oni imaju utjecaj, znači, ljudi čija riječ nešto znači kod drugih političkih aktera i na kraju krajeva kada pogledamo kada su bili reizbori za turskog predsjednika, skoro svi ključni znači, politički lideri sa Balkana podržali su Recepa Tayyipa Erdogana. Znači što on zaista vodi jednu politiku znači, koja nije politika diskriminacije, nego pokušava da ima ravnopravne i korektne odnose sa svima i mislim da je upravo zbog tog prijateljstva, savezništva, povjerenja koje je izgrađeno, turski investitori dolaze u Srbiju, dolaze će još više i to je, mislim, najbolji pokazatelj o čemu se radi. A vrlo često, vi ste postavili pitanje, znači, uloga Sjedinjenih Američkih Država. Ona jeste važna, ali nekad se zna možda malo i pretjerivati sa američkom ulogom, recimo, treba znati da prilikom sastavljanja kosovske vlade, zadnjih nekoliko mandata, ključnu ulogu imala Savezna Republika Njemačka, nisu imale Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države, znači, prisutne su po nekim drugim pitanjima, ali ima mnogo drugih aktera koji su snažno prisutni, jedna od njih Njemačka, i vrlo često imali su i negativnu ulogu, znači, na dešavanje u samom regionu i mislim da još uvijek imaju, a pogotovo što je ovdje istorijsko pamćenje, znači, vrlo jako, znači, o Njemačkoj, o zemlji koja je prouzrokovala dva svjetska rata i, naravno, sva ta stradanja u drugom svjetskom ratu i da su bili na ovim prostorima okupatori i na kraju krajeva Njemačka, odnosno Treći Rajh, je bio poražen u drugom svjetskom ratu, tako da oni sada ne mogu nametati pobjednicima, zemlje bivše Jugoslavije su pobjednici u drugom svjetskom ratu, ne mogu nametati nikakva politička rješenja, oni to pokušavaju, ali očito to ne prolaze, jer postoji ipak nešto što je nevidljivo u ljudima na ovim prostorima, tako da takva politika Njemačke neće proći, ona mora svoju politiku redefinirati koliko ne želi da doživi debakl, a polako doživljava debakl u pojedinim dijelovima regiona sa svojom takvom jednom politikom koja je neprihvatljiva za region i u mnogo čemu diskutabilna. Da, ali kad sam rekao Amerikanci, prevashodno sam mislio na Dejtonski sporazum i priče o tome kakva su nastojanja zapravo, kako se nastoji sa revizijom, odnosno da se taj Dejtonski sporazum revidira i da u tom smislu Amerikanci imaju najveći uticaj. Na to sam prvenstveno mislio kada sam rekao. Naravno da imaju, ja reću vam, ali uglavnom, znači, svi ti ključni akteri na bosansko-hercegovačkoj sceni, znači, proizilaze, izlaze iz šinjela, znači, Amerikanaca, tako da su to njihovi, znači, poleni i oni njima dozvoljavaju mnogo toga, znači, da se ponašaju sve dok oni ne kažu zadnju riječ, a još uvijek nisu rekli i zato se i dešava to što se dešava u Bosni i Hercegovini od strane ključnih aktera, bez obzira da li je to bilo Sarajevo, Banja Luka ili nekih drugih dijelova Bosne i Hercegovine. Spomenuli ste u jednom trenutku, apropo Erdoganove posete i Kosovo i Metohiju, pa me interesuje kako u tom smislu gledate na posetu turskog predsjednika. Činjenica je također i da Turska naoružava i obučava, kako oni kažu, takozvanu zapravo vojsku te lažne države. Kako vi to vidite? Ovdje je jasno iz svih ovih pokazatelja. Znači, brojevi su najbolji ilustrator, znači, odnose između dvije države. Naravno, nisu jedini ilustrator, ali jasno je da je, znači, glavni partner
u regionu Republike Turske, Republika Srbija. I to se vidi po svim tim pokazateljima i na kraju krajeva, evo, ovo je već treća posjeta u posljednje 3-4 godine turskog predsjednika, što dovoljno govori o intenzitetu odnosa, ali i u namjerama da te dvije zemlje doprinesu dodatnoj, znači, stabilizaciji samog regiona koji je okružen turbulentnim događanjima. Znači, to nije samo zbog rata u Ukrajini, to jeste velika tragedija i za samu Evropu, a još veća je tragedija što se ne traži mirovno rješenje, nego se samo i dalje, znači, postiču ratni sukobi kroz naoružavanje. Ali ovdje je važno da predsjednik Turske i predsjednik Srbije, znači Erdogan i Vučić, mogu skupiti ključne aktere na Balkanu. I mislim da bi da ovdje ponovo iskoristim, pošto vidim da će Srbija uskoro dobiti kardinala Nemeta, latinsku riječ konklava. Potrebno je da se okupe, znači, prvaci, to nisu samo političari, znači ugledni ljudi iz različitih etničkih zajednica, i da sjednu i da naprave dogovor za budućnost. Na ovakav način parcijalna rješenja daju parcijalne rezultate. Region mora da prodiše i da jednim glasom nastupi prema Evropskoj uniji što se tiče članstva u Evropskoj uniji. Jer na ovakav način, već smo u uvodu govorili, znači stalno postavljanje nekih uslova od strane Evropske unije, pa sada na kraju da ove zemlje usklade svoju viznu politiku, odnosno da ukinu bezvizni režim sa pojedinim prijateljskim zemljama, znači sa zemljama iz kojih dolaze turisti, je apsolutno besmisleno i dodatno da se u stvari pogorša ekonomska situacija. To je recimo za Srbiju bilo neprihvatljivo, pogotovo posle samita povodom 60 godina pokreta nesvrstanih, gdje se skupilo preko 120 delegacija i 120 država, i upravo da taj samit Srbije iskoristi, počeo su tražiti iz Evropske unije da Srbija prema nekim prijateljskim zemljama uvede vize. Tako da jednostavno tu je mnogo otvorenih pitanja, mnogo nepoznanica, ali ipak, znači, predsjednik Srbije i turski predsjednik mogu biti taj kišobran koji i dalje mogu osigurati mir i stabilnost u samom regionu, i naravno da se to unaprijedi, znači, ekonomskom, kulturnom, sportskom i svakom drugom saradnjom, jer u stvari najbolja poruka za budućnost je da se ljudi međusobno upoznaju, da razvijaju povjerenje. Iz povjerenja se stvaraju partnerstva, a iz toga i sama prijateljstva, i to je jedan vrlo logičan put, i mislim da oni na tome rade, mada su teški uslovi, moramo priznati, da se naprave pomaci. Ali ide se ka tom smjeru. A još samo za trenutak da se zadržimo na Kosovu i Metohiji. Interesuje me, kako gledate na odluku Aljbina Kurtija da zatvori Centar za socijalni rad u Leposaviću i da ostavi na ulici 1500 korisnika i zaposlenih? U severnom delu Kosovske Mitrovice danas je također i održan protest zbog novog hapšenja, zbog hapšenja lidera Srpske demokratije Aleksandra Arsenijevića. Očekujete li bilo kakve reakcije sa Zapada, ili je to iluzija, kako bih rekao, i postalo zapravo uobičajena iluzija, izuzev možda ako ih Kurtijevi postupci poput, na primjer, otvaranja mosta na Ibru direktno ne ugrožavaju, tada reakcija postoji? Stav našeg instituta je vrlo jasan. Ukoliko se želi postići sveobuhvatni, pravno obavezujući sporazum između zvaničnog Beograda i Prištine, onda treba odustati od svih radnji koje izazivaju, znači, nestabilnost, napetosti ili postiču nasilje na terenu, jer to nije ambijent gdje se može doći do dogovora. Znači, mora se relaksirati situacija i ne poduzimati, znači, one mjere koje mogu ugroziti sam dijalog. I mi smo vidjeli da su potezi vlade u Prištini ugrozili sam taj dijalog. On faktički ne postoji, a pogotovo vlasti u Prištini koriste jednu prazninu i u Evropi i u Sjedinjenim Američkim Državama, pogotovo što još uvijek, znači, bili su izbori, nije formirana nova vlast, odnosno nove institucije Evropske komisije, znači sama Evropska komisija, Evropsko vijeće novog predsjednika, da dobije novi visoki predstavnik, znači, za spoljnu politiku Evropske unije, dok na drugoj strani u Sjedinjenim Američkim Državama imamo izbornu kampanju, tako da se sve to nekako koristi, taj neka siva zona, znači taj prazan prostor, za poduzimanje takvih aktivnosti, a u stvari sve je na račun same Evropske unije, koja gubi kredibilitet ne samo zbog dijaloga između zvaničnog Beograda i Prištine, nego i gubi upravo što oklijeva da dođe do samog procesa proširenja,
čak pristup individualni, da je pojedine zemlje pristupale Evropskoj uniji, stvorilo bi nove napetosti, nove frustracije, jer bi te zemlje počele na razne načine, kao što to radi Hrvatska, da uslovljavaju druge koje nisu članice i onda se tu spiralom otvaraju mnogi problemi. Zato je rešenje da dođe do grupnog proširenja. Ovih šest zemalja imaju ukupno 16 miliona stanovnika. Oni ne mogu ugroziti Uniju kao što Evropsku uniju nisu ugrozile 10 zemalja 2004. godine kada su primljene u Evropsku uniju, pa čak nije ni 10 nego 9,5 jer je primljena polovina Kipra. Tako da jednostavno to su pitanja na koje odgovore mora dati sama Evropska unija. Inače, postoje tendencije da pojedine zemlje Zapadnog Balkana promijene svoju geopolitičku orijentaciju u sklopu velikih geopolitičkih pomjeranja koja su prisutna u svijetu i generalno moć sa zapada ide ka istoku. Naravno, to se neće desiti preko noći, to je proces koji se ne može zaustaviti, on se može usporiti, ali realno je da ove zemlje geografski koje pripadaju Evropi budu članice Evropske unije ukoliko to Evropska unija želi. Za sada nemamo jasnih znakova o tome. Iako ove zemlje i dalje insistiraju na evropskom putu, i sam predsjednik Srbije to rekao sad posle formiranja nove vlade, da ostaje trajno opredeljenje Srbije članstvo u Evropskoj uniji, ali mora Evropska unija pokazati više senzibiliteta prema zemljama Zapadnog Balkana i prema Srbiji, kako se ne bi smanjivao udio građana koji podržavaju članstvo Evropske unije. Sad se u Srbiji to kreće ne do 40%. To je upravo prvenstveno zbog politike Evropske unije i svih tih ponižavanja, uslovljavanja koja dolaze iz zvaničnog Brisela, i to građani prepoznaju i zato se tako opredjeljuju kada je u pitanju članstva Evropske unije. Da se vratimo na početnu temu. Poseta Recepa Tayyipa Erdogana tumačit će se naravno sa više aspekata. Mene interesuje, on dolazi u posetu Srbiji u jeku rata na Bliskom istoku. Svi znamo kakva je pozicija Turske po tom pitanju. Da li, prema vašem mišljenju, možda i ta činjenica nosi neku poruku? Pa nosi poruku. On je vrlo pragmatičan političar, kao što je i predsjednik Vučić vrlo pragmatičan. To su dva lidera koji imaju dobre odnose sa svim akterima, čak i zaraćenim stranama, i sa Ruskom federacijom i Ukrajinom, tako da oni pokušavaju na takav način dati svoj doprinos da dođe do mira, do stabilizacije situacije. Naravno, svima nije u interesu da dođe do mira, ključnim akterima, i vidimo kako se Evropska unija, jer preteča Evropske unije je zajednica uglja i čelika, ona je nastala kao mirovni projekat i da Evropa zauvijek bude kontinent mira. Nažalost, sada sa ovakvim rukovodstvom Evropske unije Evropa postaje kontinent rata i to je opasno, pogotovo kada se vratimo na istoriju. U Evropi su započeta dva svjetska rata i uvijek kad se tako dešava u Evropi, kada se dešava u Njemačkoj, koja se enormno naoružava, odnosno izdvaja znatna sredstva kao nikada u modernoj istoriji za vojsku, onda moramo zaista biti oprezni, pogotovo što su ljudi na ovim prostorima upravo zbog jedne takve politike stradali u oba svjetska rata. Tako da njihov doprinos, i držanje odnosa sa obje zemlje koje su u sukobu, a i odnosa koje oni imaju i na Bliskom istoku, sa ključnim akterima, pogotovo kada se radi o pitanju Izraela, Palestine, mislim da mogu i već daju značajan doprinos, i to je prepoznato i u međunarodnoj zajednici, i nisu slučajno sve te posjete najviših zvaničnika Srbije same o sebe, nego su one zaslužene upravo zbog pozicije koju je Srbija sebi obezbijedila, ponajviše zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću, ali naravno drugim zvaničnicima koji rade na promociji Srbije i afirmaciji Srbije u međunarodnim odnosima. Ajde, kad ste već spomenuli poziciju Srbije, pratili ste svakako dešavanja u Tivtu i Dubrovniku, pa kako gledate na poziciju Srbije u tom kontekstu, posle ova dva događaja? Pa mislim, kada predsjednik Vučić ne bi došao iz Hamburga u Tivat na summit Brdo Brioni, u stvari taj summit bi, mogu slobodno reći, propao. Slično bi se vjerojatno desilo da nije došao i u Dubrovnik. To govori kolika je uloga Srbije i predsjednika Srbije u svemu tome. Tako da jednostavno to su momenti koji više govore od bilo kakvih drugih komentara.
Ali interesuje me, prema saznanjima, evo, medija, na primjer, i u Tivtu je bilo napada na samog predsjednika, odnosno na Srbiju, a isto se slično se zapravo desilo i u Dubrovniku. Prema saznanjima medija, na primjer, Vjosa Osmani je javno pobesnela i pitala kako je moguće da treći put na samitu u Ukrajini nema stavke o obaveznom uvođenju sankcija Rusiji. Postojala je ta stavka u zajedničkom tekstu, međutim, na insistiranje predsjednika Vučića ona je izbrisana. Sad, kako vi to vidite? Pa naravno da, znači, to je ta frustracija. Kosovo nije, znači, međunarodno priznato i nije članica Ujedinjenih nacija, ali ovdje je vrlo jasno, znači, predsjednik izrazio svoj stav koji je uvažava, znači, u zvančnom dokumentu, znači, usvojenoj deklaraciji na samitu Dubrovniku, Ukrajina, jugoistočna Evropa, a te provokacije, one će biti stalne i one su na neki način stalne, ali to potvrđuje da je Srbija subjekt međunarodnog prava, znači za razliku od nekih drugi, i da je vrlo važno, znači, mišljenje i pogotovo ponašanje i potezi koje vlasti u Beogradu, znači, sprovode kada se radi o ključnim međunarodnim temama, i to balansiranje, znači, Srbije, spoljne politike na četiri stuba, Evropska unija, Sjedinjene Američke Države, Ruska federacija, Kina, Pokret nesvrstani, pokazao se ispravnim, ili biti opredeljen ili svoju politiku usmjeriti samo prema jednom stubu, u stvari je veliki rizik, velika neizvjesnost i moglo bi skupo koštati zemlju, i zato je predsjednik Vučić odlučio da u stvari disperzira sve te rizike i opasnosti koje postoje u međunarodnim odnosima. Zato je to disperzirao na više stubova, i dobrim balansiranjem, dobrim menadžiranjem, znači, već se pokazuju rezultati. Mislim da je rezultat i Expo 2027. koji će biti u Beogradu, to je svjetski događaj koji treba u stvari da finalizira vlast Aleksandra Vučića, a to je da je Srbija, znači, dolaskom na vlast Srpske napredne stranke imala negdje brutodruštveni proizvod od 25 milijardi eura, a sada bi, znači, 2027. godine trebala da dostigne od 100 milijardi. Čak prema nekim procjenama to bi trebalo biti i nešto više, i to su dovoljno pokazatelji. Ko želi da razumije, a ko ne želi razumije, on će uvijek osporavati, kao što se na ovim prostorima manje i više sve osporava, a najviše osporavaju uspjeh. A da se vratim samo na dešavanje u Tivtu, interesuje me kako se iz Ljubljane vidi taj odnos Srbije i Crne Gore, pošto deo tamošnje javnosti insistira na tome da se Srbija meša u unutrašnja pitanja Crne Gore, pa me s tim u vezi interesuje kako se to vidi, evo, iz Ljubljane. Pa mislim da Slovenija sa Robertom Golobom, novim premijerom, znači, koji je dobio izbore prije nešto više od 2 godine, promijenila politiku koja je bila prisutna dok je bio na čelu vlade Janez Janša. Ona se zaista prijateljski odnosi prema svim zemljama, i vidjeli smo da na Evropskom savjetu, znači, premijer Slovenije koji je član Evropskog savjeta, u stvari snažno se zalaže da zemlje Zapadnog Balkana postanu što prije punopravne članice Evropske unije, a i tu su, znači, veliki interesi, robna razmjena, znači, regionalna saradnja je važna, zato što 70 do 80% robne razmjene se inače odvija u regionu, i što više razvijate te odnose, bit će veća razmjena, i naravno to ne odgovara drugima koji nisu iz tog regiona, zato što onda oni ne mogu ili mogu u manjem broju svoje proizvode prodavati, trgovati, znači, nuditi usluge, i onda se ponovo radi na tome da se posveđaju u Balkanu, na Balkanu, i, a to nije inače teško uraditi, zato što postoje eksponenti različitih politika, znači, uglavnom stranim, i onda se, znači, kada ide se naprijed, a jedan od poteza koji je bio naprijed bio otvoreni Balkan, onda je došlo do same subverzije, zato što to nekima odgovara, uglavnom iz ovih razloga koje sam sada malo prije naveo. I, u stvari, Slovenija se gleda vrlo pozitivno, znači, i na Srbiju i na Crnu Goru kao dvije zemlje, znači, i ne samo koje su međusobno bliske, nego su bliske i Sloveniji i Slovencima, kao što smo svi mi u ovom regionu bliski, znači, povezani rođački, porodično, privatno, prijateljski,
Poslovno, svakako, tako da jednostavno nama niko nema bliži na svijetu nego što smo mi u ovom samom regionu. Tako to Slovenci vrlo pragmatično doživljavaju i vrlo emotivno, i to vidimo recimo kroz posjete kada su, ne znam, kakvi praznici nove godine, da su brojni turisti u Srbiji ili, ne znam, Drgačevo i slično, tako da to jednostavno sve to potvrđuje ovo što sam rekao, kako to izgleda u stvari u praksi na terenu, da se tu osjeti jedna bliskost, jedna toplina, jedno prijateljstvo, znači, koje se njeguje, znači, vjekovima. Ajde, još jedna stvar me interesuje s obzirom na to da se javljate, evo, iz Ljubljane. Ima li reakcije u Sloveniji na to što je Srbija dobila investicioni rating? O tome je danas u Beogradu govorio i podsekretar Sjedinjenih Američkih Država za ekonomski rast, energetiku i životnu sredinu, Jose Fernandez. Naravno da ima. Mi moramo znati da je Slovenija jedna vrlo razvijena zemlja. I kada otvorite novine u Sloveniji, rubrika ekonomija, privreda je vrlo zastupljena, za razliku možda od nekih zemalja Balkana, i to je vrlo pozitivno prihvaćeno, i to je zaista jedan, na neki način, istorijski uspjeh u tom smislu, u smislu ekonomije i repozicioniranja Srbije, i šta, i poslije, znači, brojna obrazloženja, šta to konkretno donosi, koliko je tu pozitivnog, znači, i državi Srbiji, građanima, samim preduzetnicima, menadžerima, znači, vlasnicima kompanija, tako da će to otvoriti jednu novu eru, što će otvoriti, znači, što će doprinijeti da se i poveća brutodruštveni proizvod, i nisu slučajno, znači, procjene da bi 2027. godine brutodruštveni proizvod Srbije predmačio i očekivanja, očekivanja su 100 milijardi, da bude i više od 100 milijardi, tako da u Sloveniji uvijek kada je u pitanju ekonomija, kada je u pitanju novac, kada su kreditni rejtinzi, to se gleda sa velikom pažnjom, jer se radi o razvijenoj zemlji, njima ekonomija znači mnogo, da ne kažem sve. Evo, na samom kraju, da se vratimo, dakle, na posjetu predsjednika Turske. Smatrate li da ta posjeta, odnosno na koji način bi mogla da utiče, evo, i na bošnjačko stanovništvo ovdje koje živi u našoj zemlji? Pa, nedavno je otvoren i konzulat, to je bio u stvari prvi generalni konzulat, znači, Turske, kasnije mislim da je Bosna i Hercegovina otvorila konzulat u Novom Pazaru, i da u stvari taj dio stanovništva je znači, most između dvije zemlje, pogotovo što, znači, narod iz Pazara, iz tog regiona, iz Novog Pazara, u stvari učestvuje u vlasti, postoji nekoliko političkih stranaka, oni su sastavni dio, znači, srbijanskog društva, postoje ministri u vladi koji dolaze iz tog područja, koji su Bošnjaci, što potvrđuje da je Srbija uspjela u zadnjih 10 godina da integrira sve etničke zajednice, da se osjećaju svoji na svome i da su prisutni u strukturama vlasti i u vladi i u parlamentu, što slučaj nije bio prije. A nažalost, tako sve se to u stvari valorizira, i na kraju kada vidimo da dođe, znači, vrhunac svega toga, znači, pozitivnog što je urađeno, su takvi odnosi između dva predsjednika, dva šefa država, koji, znači, posle ovog susreta, znači, danas i sutra, očekujemo, znači, još nove, bolje rezultate kada su u pitanju, znači, i odnosi Srbije i Turske, ali i kada je u pitanju sam region, jer njih dvojica su faktori mira i stabilnosti u regionu. U redu, gospodine Bećirević, evo, time ćemo i završiti. Hvala vam na ovom javljanju i na odvojenom vremenu za razgovor. Hvala i vama i srećan pozdrav. A hvala i vama što ste bili sa nama i gledali ovu emisiju. Ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatan ostatak dana.